Na redu je pregled dnevne štampe. Na početku ćemo vidjeti kratko kako izgledaju naslovne strane. Nezavisni dnevnik vijesti, uhapšeni pa pušteni urednici portala Infors i Borba, Gojko Rajčević i Dražena Živković, lisice ne liječe dezinformacije. Dalje u vijestima sa naloga opštine lajkuju DPS u ime svih Tivćana. Kompanija AMI je objavila oglas u kojem za kupovinu luksuznih nekretnina na Zavali besplatno nudi državljanstvo Crne Gore. Kupi stan, dobit ćeš pasoš. Ustavni sud poništi odluku o čistoći glavnog grada koja definiše i način obračuna naknade. Sad nema osnova za naplatu odvoza smeća. O tome detaljnije čitajte u današnjim vijestima. Da vidimo i o čemu pišu dnevne novine Dan. Na naslovnici rektor Cetinske bogoslovije Gojko Perović za dan o pozivu ministra pravde Zorana Pažina. Srpska pravoslavna crkva je spremna za dijalog. Vlada je na potezu. Željka Savković u izjavi za Dan poručila samo jedinstveni možemo pobijediti DPS. Predsjednik Državne izborne komisije za Dan negirao da mu mandat ističe 17. januara. Vukčević vodiću DIK još 3 godine. O tome piše Dan. Da vidimo i naslovnu stranu pobjede. Također na naslovnoj strani hapšenje novinara, brojne reakcije na hapšenje urednika portala Infors i Borba zbog objavljivanja lažne informacije o eksploziji u Vila Gorica, Rajčević i Živković brane se sa slobode. U toku neformalni razgovori o širenju Evropske unije, konkretni potezi i dalje na čekanju. Prijedlozi o proširenju na dnevnom redu tek u martu. Prijedlog izmjena i dopuna Zakona o turizmu i ugostiteljstvu na javnoj raspravi do 15. februara. Turističke agencije dužne da osiguraju putnike. Tako izgledaju naslovne strane današnje štampe. Mi ćemo detaljnije ovim temama sa našom gošćom ovog jutra. To je Daliborka Uljarević iz Centra za građansko obrazovanje. Dobro jutro i dobrodošli. Evo, ovih dana se hapse novinari zbog izazivanja panike i nereda, navodnih. Pa kako vi komentarišete ovaj, da kažemo, restriktivan pristup nadležnih? Pa vidimo da je to obilježilo i današnje dnevne novine i čini mi se jučerašnje medije u značajnoj mjeri. Saznali smo da postoji u nekakvoj široj javnosti krivično djelo izazivanje panike i nereda početkom ove godine kada je uhapšena novinarka i bivša urednica i novinarka portala FOS Media Anđela Đikanović. Sada to imamo opet na primjeni kod urednika portala Infores i Borba. Ali ono što ovdje u stvari zabrinjava je postupanje nadležnih državnih organa. Nema nikakvog spora o tome da je profesionalizam u crnogorskim medijima na krajnje zabrinjavajućem nivou i da tu mnogo toga treba da se uradi, ali ovo nije odgovor na to. Znači, ne ulazeći ni u sadržaj informacije koje su objavljene, postoje mnogi mehanizmi i samoregulatorni i regulatorni koji su mogli biti primijenjeni na kraju krajeva. Ja ne znam kakav je stav Agencije za elektronske medije koja bi u konkretnom slučaju se radi u sva tri primjera o portalima, trebala da da svoje mišljenje. Po sudu, kao što smo vidjeli brojnih kolega iz civilnog sektora i medija, ovo se doživljava kao opasnost na dva nivoa. Jedna je ta opasnost kada imate takvo postupanje tužilaštva zbog neke objavljene informacije, a drugo je ono što je poruka sa takvim postupanjem tužilaštva. Znači, poruka koja se šalje je strašna. Ona dodatno učvršćuje jedan sistem već postojeće autocenzure, a ja ću podsjetiti, čini mi se da je pomalo prošla medijski nedovoljno zapaženo, iako je ona vrlo bila primijećena u civilnom društvu, da smo između ova dva hapšenja, odnosno između hapšenja Đikanović i ovam Rajčević i Živković, imali prijetnju jednog ministra koji je u polemici sa vrlo uglednom koleginicom iz civilnog društva, odgovarajući na njene navode, rekao da poziva tužilaštvo da ispita da li u tim navodima ima elemenata krivičnog dijela širenje panike i nereda. Znači, ono što sa jednom opravdanošću sad možemo da očekujemo, da li će se ovaj pristup primjenjivati prema svima onima koji kažu nešto što nije po volji vladajućoj strukturi. Mi smo u vrlo osjetljivom trenutku i političkom i društvenom. Vidjeli smo da postoje brojne reakcije nakon usvajanja zakona o slobodi vjeroispovijesti, vjerenje i pravnom statusu vjerskih zajednica. Ovo nije način da se te tenzije smiruju.
poručuju, ovo nije način da se utiče na širenje vjerodostojnih informacija i ja mislim da posebnu odgovornost o svemu ovome upravo imaju oni koji imaju institucionalno najveću moć, da tu moć ne zloupotrebljavaju, već da prosto iskoriste tu moć da uđu u neku vrstu dijaloga sa svim onim akterima koji su zainteresovani kako bi došli do rješenja koje neće voditi daljim turbulencijama. Ostale teme. Pažin zove na dijalog, Mitropolija Crnogorsko-Primorska spremna, ali bez prekida protesta. Rektor Cetinske bogoslovije Gojko Perović je za dan kazao Srpska pravoslavna crkva je spremna za dijalog, vlada je na potezu. Pa, juče smo imali te dvije zaista drugačije izjave, rekla bih po prvi put neka vrsta direktne poruke poslije onoga što je bilo usvajanje zakona od strane vlade koja otvara taj prostor za dijalog. Tog dijaloga je trebalo biti više intenzivniji u samom procesu usvajanja zakona, ali moj utisak da prostor između Mitropolije Crnogorsko-Primorske i vlade postoji i ja se nadam da će u nekom nastupajućem periodu tu zaista doći do sadržajnog dijaloga. Ono što vidimo već sada je da je to područje značajno kontaminirano. Imamo jako puno drugih aktera, a to nikad nije olakšavajuće kada treba da dođete do određenog rješenja. Počeš od toga da ja sam imala prilike ovih dana malo da ispratim kako se to prenosi u drugim regionalnim medijima. I jasno je da i u samoj Srpskoj pravoslavnoj crkvi postoje različiti pristupi ovoj temi. Čak smo imali insistiranje u nekim od beogradskih medija da dijalog ne treba da vodi Mitropolija Cetinsko-Primorska, već da to treba da radi Srpska pravoslavna crkva, odnosno Patrijaršija iz Beograda, što je jedna poruka koja je prosto vrlo uznemirujuća, jer ona u stvari unaprijed ne obećava nekom vrstu uspjeha tog dijaloga. Ali ukoliko Mitropolija Crnogorska-Primorska i vlada uspiju sjesti za sto i otvoriti sadržajnu raspravu o tome i vidjeti što je ono što je stvarno sporno, onda već možemo imati neki konstatovan napredak. Ja sam vidjela u ovoj izjavi rektora Cetinske bogoslovije, da on ukazuje da što više čita zakon, da mu se čini sve gori ili da je to prosto stav nekog broja ljudi koji to analiziraju. Sjećam se i da je premijer nakon razgovora sa Mitropolitom Cetinsko-Primorskim u parlamentu rekao da su zapravo sporna tri člana, da je to ono gdje se oni najviše sukobljavaju. Nadam se da se neće sad to produbljivati taj jaz, već da će se fokusirati na ono što je svako od strana sporno i odnosno prije svega Mitropolije Cetinsko-Primorske, da će se tu pronalaziti rješenje. Ali hoću da naglasim još jednu stvar. Srpska pravoslavna crkva u Crnoj Gori treba da bude u okvirima zakona kao i svaki drugi pravni subjekt, odnosno i da postane pravni subjekt. I to je nešto što se, ja se nadam zapravo da su svjesni oni koji će ući u pregovore sa te strane. Vijesti donose priču da je kompanija AMI objavila oglas u kojem za kupovinu luksuznih nekretnina na Zavali besplatno nudi državljanstvo Crne Gore. Kupcima stanova obećavali i pasoš. Pa, interesantan je taj disparitet između na jednoj strani mogućnosti oni koji imaju novce da kupe sve, uključujući i naš pasoš, i onih ljudi koji u Crnoj Gori još uvijek muku muče da riješe svoje državljanstvo, samim tim da dobiju i pasoš kao jedan od dokumenata koje im pripada kada to, taj status riješe. Mnogo je bilo kontraverzije oko tog takozvanog ekonomskog državljanstva. Mi ne znamo, još uvijek nemamo podatke o kojem broju se radi ljudi koji su to dobili, ali ja bih da podsjetim da je taj sistem obrazloženja da neko iz ekonomskih razloga dobije državljanstvo korišćen prilikom dodjele takozvanih počasnih državljanstava koja su također dijeljena diskreciono. Javnost nema uvid u ono što je obrazloženje koje stoji iza toga ko nas je to tako zadužio da bi imao tu vrstu pasoša i vidimo da se to kako i tada nije bilo adekvatno sankcionisano i otvoreno u javnosti, iako smo mi vrlo potencirali tu temu, da nastavlja sa ekonomskim državljanstvom. Crna Gora imala nekoliko primjera vrlo spornih dodjela državljanstva licima koja su na međunarodnim potjernicama ili su vrlo diskutabilnog kredibiliteta. Nisam sigurna da je pri ovom sistemu vladavine prava, odnosno nefunkcionalnosti te vladavine prava, ovo bila prava odluka i da li nama zapravo trebaju samo oni koji su spremni da plate, koji mogu da plate da bi nosili taj pasoš
pasoš, odnosno kakve to druge reperkusije može da ima na ugled države, jer ne može se sve kupiti novce. Sa naloga opštine lajkuju DPS u ime svih Tivćana. Iz opštine nisu odgovorili na pitanje ko podržava političke sadržaje vladajuće partije. Socijalne mreže su definitivno unijele jedan veliki prodor u onome što je komunikacija kako privatnih lica, tako i pravnih subjekata prema drugima, ali u posljednjem periodu mi u stvari konstatujemo da kultura korišćenja tih mreža ne postoji na nivou institucija. Imali smo primjere vrlo neprimjerenih komentara i rekla bih ispada određenih državnih službenika i namještenika. Sada eto imamo primjer i da se sa zvaničnog naloga opštine daje podrška jednoj političkoj partiji, čak nebitno koja je politička partija u pitanju, ali to je nešto što treba da se prosto oštro sankcioniše. Opština i njen nalog treba da služe podjednako svim građanima i nije prosto ni profesionalno, ako ćemo da taj dio mjerimo, a nije ni svrsishodno, jer šta je sa informativne strane tu poruka, da se daje prednost bilo koje političke opcije, nezavisno od toga da li uopštini Tivat upravo Demokratska partija socijalista vrši vlast. Dan piše predsjednik Državne izborne komisije u izjavi za Dan negirao da mu mandat ističe 17. januara. Vukčević vodi će DIK još 3 godine. Ja sam pročitala taj tekst zato što smo se mi bavili malo time i mi smo otvorili to pitanje, odnosno prošle sedmice smo reagovali, vidimo da je trebalo proći neko vrijeme da dobijemo odgovor od strane predsjednika Državne izborne komisije, da njemu ističe mandat 17. januara, znači za nekoliko dana, po sili zakona zato što on tada navršava 67 godina, odnosno stiče uslov za penziju. Čuli smo i njegovu interpretaciju u tom dijelu da je on blagovremeno obavijestio Skupštinu i da ga Skupština kao poslodavac nije zapravo razriješila. Naše reagovanje je bilo u tom pravcu. Znači, gospodin Vukčević, kao i mnogi drugi koji se nađu u toj poziciji, nije neko ko treba da snosi odgovornost, ali je nesumnjivo da je ovdje došlo do jednog svjesnog ili nesvjesnog zanemarivanja tih podataka. Evo i da mi nismo znali da je on obavijestio Skupštinu, tim prije je to pitanje problematično, gdje administrativni odbor nije postupio po tome i mi zaista ulazimo, ako gospodin Vukčević smatra da on ne treba da ode po sili zakona, već da treba da čeka Skupštinu, opet ulazimo u situaciju, ako ne paralisanog DIK-a, ono DIK-a bez legitimiteta, jer ovo nije čisti mandat. Ovo ne možemo prosto da govorimo o tome da on sam odlučuje dokle će da sjedi u svojoj fotelji samo zato što poslodavac nije odreagovao u skladu sa zakonom, ali istovremeno ovo poruka vladajuće strukture ponovo koja vodi administrativni odbor je bila i jako brza kad je trebalo razriješiti brojne nepodobne predstavnike civilnog društva i druge koji su bili u različitim strukturama, da joj se ne žuri kada hoće da ostavi nekoga koga smatra da posao radi na način koji odgovara toj vladajućoj strukturi. Nisu nikakvu uslugu gospodinu Vukčeviću napravili time što nisu blagovremeno donijeli odluku, a dodatno je napravljena ogromna šteta onome što je legitimitet izbornog procesa i mi svakim danom dobijemo sve komplikovaniju situaciju. Ovo je pitanje kojim treba da se bavi primarno opozicija koja se makar retorički bori za unapređenje izbornog ambijenta. Vidimo da to za sada ne nailazi na dovoljan stepen njihovog interesovanja i to je nešto što mene kao građanku prilično rastužuje, jer mislim da postoje mnoga pitanja koja potpuno nepravedno izmiču iza radara, da se suviše broji koliko neko pitanje, pa uključujući i pitanje crkve ovih dana, donosi populistički, a da to ne utiče na kvalitet naših života. Ali evo, imamo ovdje, vidite, predsjednik administrativnog odbora najavio raspisivanje konkursa za izbor prvog čovjeka Državne izborne komisije. Škrelja Dik će do marta imati novog predsjednika. Gospodin Škrelja prvo treba da odgovori zašto on nije postupio blagovremeno u skladu sa zakonom prije, nego što smo došli u situaciju da 17. januara gospodin Vukčević praktično stiče uslove za penziju, odnosno trebao bi da ode sa te pozicije. Ja ću podsjetiti da je njegov prethodnik također otišao, iako mu mandat nije bio okončan onog trenutka kada je stekao uslove za penziju. Znači, ovo je sada pokušaj nekog opravdavanja nakon što je već šteta napravljena. Vidjet
ćemo, da li će i kada će, koga će imati DIK za novog predsjednika, ali očigledno je čak iz ove situacije da ni tu ne postoji dovoljan nivo komunikacije i samo potvrđuje tezu da se prema jednoj od najvažnijih institucija, odnosno ako ne i najvažnijoj kada je riječ o izbornom procesu, u izbornoj godini vladajuća struktura odnosi na jedan krajnje neodgovoran način. Pobjeda u toku, neformalni razgovori o širenju EU, konkretni potezi i dalje na čekanju, prijedlozi o proširenju na dnevnom redu tek u martu. Pa ovo je jedna najava koja ide u skladu onoga što je i dio agende hrvatskog predsjedavanja. Mi znamo da će gospodin Plenković u nastupajućem periodu posjetiti zemlje regiona, da je negdje namjera Hrvatske tokom ovog dijela do samita u Zagrebu pokuša revitalizovati ono što je pitanje Sjeverne Makedonije i Albanije koje je bilo stopirano na posljednjem sastanku, ali isto tako nema mnogo razloga za optimizam. I Macronov neformalni papir koji je izašao u decembru, koji još uvijek nije dobio svoju efektivan odgovor od strane Evropske komisije, jer mi nismo vidjeli koja je to nova metodologija, što ona podrazumijeva, da li će se ona dominantno osloniti na taj papir ili na drugi papir koji je podnijelo nekoliko država članica. Međutim, jedna stvar je vrlo jasna, a to je da se vidi da postojeći sistem ne funkcioniše i ja bih tu naglasila, jer mislim, upravo zato što smo u Crnoj Gori i što smo pričamo i o ovim tekućim problemima koji nikako ne doprinese procesu demokratizacije i evropeizacije, nije mala zasluga Crne Gore u tome, jer je olako prihvaćen taj narativ da je Crna Gora šampion u regionu kad je riječ o evropskim integracijama, a mi smo vidjeli u izjavama nekoliko vrlo ozbiljnih zvaničnika, kako iz Francuske, tako i iz nekih drugih država članica i zvaničnika iz Evropske komisije, da je upravo ovaj pristup pokazao na primjeru Crne Gore i Srbije da stvari ne idu u pravom pravcu. I mi danas prosto imamo tu situaciju na dnevnom nivou. Znači, ja bih mogla i ovako generalno, a možemo pričati uvijek i o detaljima, da kažem da smo mi danas dalje od Evropske unije nego što smo bili prije 3, 4 ili 5 godina kada je riječ o onome što su ispunjavanje evropskih standarda i kada je riječ o fazi u kojoj smo mi trebali biti. Znači, mi nismo blizu toga ni da dobijemo završna mjerila za poglavlje 23 i 24, a neformalni papir ili takozvani non-paper, kako je u javnosti često bio predstavljen, koji smo dobili iz Brisela u novembru, je dao nikad oštrije kritike. Iako vi po nekoliko puta dobijete takvu vrstu upozorenja, onda to već ne ide u dobrom pravcu i tim prije je i ovo pitanje koje smo imali, koje smo prvo komentarisali o hapšenju novinara zbog širenja panike i nereda, dolazi kao nešto što morate se zapitati da li u vladi uopšte razumiju poruke koje stižu iz Brisela. Ako je sloboda izražavanja, sloboda medije jedno od pitanja koje je visoko pozicionirana, a u toj oblasti smo, od kada stižu ta upozorenja, imali samo regresiju od onoga što je partijsko zauzimanje javnog servisa RTCG, od onoga što je finansijsko iscrpljivanje medije, uvođenje prikrivene cenzure, od onoga što je autocenzura koja je također utjecaj toga, od onoga što nerazriješeni napadi na novinare i onda imamo u 2020. počinjemo sa 3 hapšenja novinara. Meni nije jasno koja logika stoji iza toga. Ako postoji nešto zbog čega su oni trebali biti uhapšeni, a što se ne odnosi na njihovu poziciju novinara, onda je to tako trebalo biti komunicirano. U protivnom, vi imate direktno ugrožavanje slobode medije. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu i komentarisanju današnjih naslova.